i Srbija mora da ima jasan stav o tom referendumu, kao što je morala i ranije da iznosi stav da nikako visoki predstavnik nije mogao da formira sudove i tužilaštva u Republici Srpskoj. Srpska radikalna stranka smatra da je raspisivanje referenduma kojim će se tražiti ukidanje tužilaštava i sudova koji su doneti, koji su konstituisani suprotno Dejtonskom sporazumu, da je to apsolutno legitimno pravo građana Republike Srpske, ali takođe smatramo da je obaveza države Srbije da iznese jasan stav o tome i da se ponaša upravo kao garant Dejtonskog sporazuma.